Sistem socijalne zaštite u Pirotskom okrugu u doba epidemije koronavirusa funkcioniše odlično i pored izmenjenih uslova. Sva stečena iskustva važno je razmeniti sa kolegama i zato je danas u Pirotu organizovan prvi regionalni stručni skup na tu temu. Predstavljeni su najveći izazovi. Izazov sa kojim smo se susreli jeste da za kratko vreme organizujemo način rada da svi korisnicima budu kojima je to potrebno, budu dostupne usluge socijalne zaštite pre svega i da bez određenih jasnih instrukcija koje su veoma kasnile u početku, da se na lokalu organizujemo, da aktiviramo sve snage koje će nam pomoći da realizujemo, kažem, sve usluge koje su naši korisnici, a to su specifične grupe korisnika, zahtevale i to je jedan od, i mislim da smo to dobro odradili, i to je jedan od izazova. Izvukli su pouke i, kako sami kažu, naučili neke nove lekcije. Jeste da moramo drugačije da razmišljamo, da moramo otvorenije da razmišljamo i da radimo pod nekim novim uslovima. Konferencije, prijemi, zahteva i sve ostalo morat će na drugačiji način verovatno da se sprovode u narednom nekom periodu. Morat ćemo da se navikavamo na digitalizaciju, na nove tehnologije i na razvijanje novih usluga koje će biti primerene za uslove nekih možda vanrednih situacija koje će nas možda snaći u narednim periodima. Na današnjem okruglom stolu učesnicima skupa obratili su se Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad Pirot, pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović, Milan Stavrov iz Centra za socijalni rad Dimitrovgrad i Senka Micić iz Centra za socijalni rad Pirot. Ovaj stručni skup je tek prvi u nizu, jer će ih biti po celoj Srbiji. Jedan od zaključaka je da je neophodna decentralizacija i dekoncentracija centara za socijalni rad u Srbiji, jer svaki region ima svoje specifičnosti.